U polufinalu Kupa BiH malonogometaši Kaskade su bili domaćini ekipi Mostar SG Staklorad. U ovoj utakmici gosti su važili za favorita, ali mladi igrači Kaskade su odigrali vrhunski i zabilježili pobjedu od 4:3 i plasirali se u finale Kupa. Kaskada je povela u 3. minuti golom Milanovića. Hamidović u 8. minuti povećava na 2:0. Gosti brzo u 9. i 10. minuti sustižu na 2:2. Kaskada do kraja poluvremena ponovno vodi sa 3:2. Gosti su tokom prvog poluvremena imali inicijativu, ali borbenost igrača Kaskade ipak nadvladala i rezultatski. Odlično je branio golman Kaskade Alibegović. U drugom poluvremenu Kaskada ponovno postiže prvi gol. U 25. minuti 4:2. Gosti su pokušavali mirnom i upornom igrom na višak namiriti propušteno, ali borbenost Kaskade je dalje dominirala. U 33. minuti drugi gol za Mostarce postiže Kahveđić i nakon 4:3 nastavlja se dominacija gostujuće ekipe, ali Kaskada se uspijeva odbraniti i plasirati u finale Kupa BiH zasluženo. Plasman u finale je velika nagrada za najtrofejniji gračanički sportski kolektiv i ovu novu mladu ekipu Kaskade. Kaskada je u finalu gdje će kroz 2 utakmice pokušati vratiti titulu pobjednika Kupa BiH u Gračanicu. A o kakvoj se pobjedi radi najbolje govore činjenice da je Mostar posljednjih godina najbogatija ekipa u ligi sastavljena od reprezentativaca BiH, Srbije i Hrvatske.